lažne dojave o bombama u školama u zapadnoj Srbiji. Opština Lučani potpisala ugovor sa Ministarstvom rudarstva i energetike o zajedničkom subvencionisanju ugradnje solarnih panela. Negde će, kao što ste rekli, u ovoj godini biti utrošeno 12 miliona dinara. U subotu 18. juna počinje sa radom gradski bazen u Gornjem Milanovcu. Cena karti nepromenjena. Obeležen dan opštine Ivanjica. Dodeljene junske nagrade, a jedan od laureata je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović. Zadovoljstvo kad dođem ovde kod vas i mogu da se nasmejem sa malinarima. Pre 37 godina osnovana preškolska ustanova Sofija Ristić. Tim povodom održana humanitarna priredba. Danas je bilo izvedeno 13 numera, učestvovalo je preko 200 dece. Saša Petrović iz Laktovića kod Ljiga violinu počeo da svira tek sa 18 godina. U 17 godina prvi kontakt sa violinom, do tada nikad pre. Rock festival Priča ove godine održat će se iz dva dela. Prvi deo počinje sutra. Karte sa popustom za naše sugrađane, one se mogu kupiti samo u srpskom pubu i na Želovom igralištu. Dnevnik zapadne Srbije, večeras u 20 časova. Televizija Telemark, Televizija Gornji Milanovac, Televizija Požega i Televizija Zlatar. Vidimo se.